Vaspitno-obrazovni sistem Kreativno Pero u saradnji sa asocijacijom roditelja uspešno je realizovao još jednu u nizu humanitarnih akcija. Polaznici vaspitno-obrazovnog sistema Kreativnog Pera su zajedno sa svojim drugarima iz prihvatilišta za decu Beograda na uskršnjim radionicama brižljivo oslikali drvena jaja, a njihovi umetnički unikatni radovi bili su predmet aukcije. Uključivanjem dece u ovakav vid akcije podstiče se razvoj empatije i podiže se svest o tome zašto je važno pomagati drugima. Sa velikim zadovoljstvom Kreativno Pero objavljuje da je na ovogodišnjoj uspešno realizovanoj uskršnjoj aukciji prikupljeno 358.220 dinara i sav prihod biće usmeren za nabavku neophodnih sredstava za svakodnevne potrebe dece prihvatilišta za decu Beograda. Kao i ranijih godina, uskršnju aukciju podržala je Fondacija Braća Karić, Srbija danas, humanitarna organizacija FINRAL, predstavnici alumni kluba gimnazije Kreativno Pera, učenički parlament Alfa Beka Univerziteta, Akademija umetnosti u Beogradu, Cvećara Ivona, Adore Čokolada, K1 Televizija i mnogi drugi. Tim vaspitno-obrazovnog sistema Kreativno Pero je još jednom uspeo da zajedničkim snagama afirmiše prave vrednosti koje su u društvu danas preko potrebne, a to su humanost i solidarnost, i nastavlja da širi dobru energiju i dobročinstvo kroz druge humanitarne akcije tokom godine koje sa zadovoljstvom organizuje. Vaspitno-obrazovni sistem Kreativno Pero zahvaljuje se svim učesnicima na dobroj volji da se još jedna u nizu humanitarnih akcija uspešno realizovala.